Iz malog kaštelirskog brodogradilišta proizašao je veliki broj plovila, a uskoro bi trebao i prvi hrvatski katamaran od prirodnih materijala pokretan elektromotorima. Ideju samog katamarana sam ja prvi put ima tu negdje 2002. 2003. godine radeći za jednu švicarsku kompaniju brodove na elektropogon. Kako sam vidio da tamo radimo brodove na elektropogon, došla mi je ideja da razvijemo na naš katamaran isto tako na elektropogon za prevoz putnika. I od tada malo po malo, mic po mic to moderniziramo, radimo, ispitivamo, projektiramo i evo ga, sada preklani smo se javili na jedan projekt sufinanciran iz Europske unije, istraživanje i razvoj faza 2, i putem njega smo uspjeli isfinancirati ispitivanje i početak gradnje tog katamarana. Ideja se kuhala dugo, a realizirana je uz pomoć EU fondova u suradnji s Fakultetom strojarstva i brodogradnje. Korištenje prirodnih materijala u brodogradnji je sada tek u povojima. Znači, mi smo kako smo surađivali sa tim švicarskom kompanijom i gradili brodove na elektropogon za njih, ja sam još dosta ostao u kontaktu sa vlasnicima te firme i kako sam bio u posjetu njima, onda sam vidio kod njih ima poduzeće koje je razvilo te prirodne materijale. Oni su se za sada koristili u gradnji nekolicinu brodica, to je sve još u povojima, jer još u biti na svjetskoj i na europskoj razini nema pravila za gradnju plovila iz tih materijala. Tako da mi sada kroz ovaj projekt koji radimo, mi smo nositelji projekta, a partner nam je FSB, Fakultet strojarstva i brodogradnje. U biti mi sada razvijamo ploče razno raznih kombinacija lana, bioepoksida, lana, polijestera, stakla, bioepoksida, znači svih mogućih kombinacija materijala za izradu laminata, kako bi poslali njima na ispitivanje. Te kad ih oni ispitaju i daju svoje rezultate, to sve ide na analizu Hrvatski registar brodova, s kojim ćemo zajedno skupa s njima napravit će se pravila za gradnju brodova, brodica iz tih prirodnih materijala. Tako da to je jedan dosta dugotrajan proces. Istraživanje materijala koji će se koristiti u gradnji vrši se u improviziranom ispitnom centru koji se nalazi u sklopu radione. Nakon dovršetka rezultati će biti na usluzi svima koji se žele upustiti u gradnju brodova od prirodnih materijala. Tu mi znači sada ispitujemo kombinaciju razno raznih materijala sa razno raznim smolama. Praktički ovo je lan, ovo tu ispit je lan. Mi sada tu radimo ovakve odljevke sa 2 sloja, 3 sloja, 5 slojeva. Te odljevke ćemo kasnije poslati na Fakultet strojarstva i brodogradnje kako bi oni izvršili mehaničku analizu na savitljivost, na tvrdoću, na istezanje u odnosu na staklene materijale. Ovo je jedan stakleni materijal, klasičan, tradicionalni, a ovo su laminati koji su dobivani upotrebom lana. Mi ispitujemo prirodne materijale ekskluzivno u tehnologiji vakuum infuzije. Ručna laminacija nije baš pogodna kod prirodnih materijala iz jednog razloga što prirodni materijali kada im se dodaje smola, oni ne mijenjaju boju. Tako da je jako teško raditi proces ručne laminacije, zato mi koristimo znači vakuum infuziju. Tu je jedan mali ispitni centar za vakuum infuziju, jer dio ovog materijala onda režemo i šaljemo na FSB na ispitivanje. Tu imamo dole bioepoksid i tu imamo pripremljen jedan laminat plan nekih 7-8 slojeva lana. Znači mi sad tu moramo jednostavno, mašine su spremljene, vakuum je postignut. Ja ću sad samo pokazati, znači ja sad tu samo ovo dopran. I smola sada počinje natapat ovaj prirodni materijal. Nakon završetka procesa otvrdnjavanja dobivamo ovakve komade i se komadi pile na točne pruete, znači na točne mjere koje se šalje na ispitivanje Fakultetu strojarstva i brodogradnje. Materijali će se ispitivati do rujna kada bi trebalo započeti modeliranje katamarana. Nakon modela idu kalupi, a nakon toga kreće gradnja. Osnovne karakteristike katamarana bit će namijenjen za prevoz 100 putnika. Pogonjen će biti sa 2 elektromotora od 25 kW, imat će autonomiju cijeli dan.
na kratkim relacijama. Recimo, ako dužina preko svega je 19 metara, širina je 6,5. To su neke osnovne značajke. Taj katamaran je namijenjen za sva zaštićena područja, kao što su nacionalni parkovi. Može se koristiti u prometovanju u lukama, u prometovanju među bližim otocima. U biti je namijenjen prevozu putnika, ovako kako je zamišljen. Ali nije rečeno da se i brodovi ili plovila za druge namjene ne mogu raditi iz tog materijala. Neka njegova tržišna vrijednost će biti oko 7 milijuna kuna. Isti takvi katamarani tradicionalne gradnje, ja bi se usudio reći da koštuju nešto niže, 15% niže, s time da to je katamaran koji je pogonjen elektromotorima. Ima znači solarne panele za nadopunjavanje, tako da on njemu je održavanje jako jeftino. Računajmo kroz neke 3 godine da je njegova cijena onda manja nego kad bi uzeli cijenu jednog klasičnog takvog katamarana ili broda sa redovitim održavanjem sa dizel motorima. Unatoč situaciji s koronavirusom u Kašteliru posla ne nedostaje. Mars Servis proizvodi vlastitu liniju od 11 plovila, od kojih 4 nose oznaku hrvatske kvalitete. Kad smo počinjali uopće raditi, mi smo radili manje brodove od 5 metara. Mic po mic došli smo na 6, 6,5, 7. Sada gradimo plovila do 13 metara. Katamaran će biti jedan iskorak jer će on biti nešto veći od svih ostalih plovila. Volio bih napomenuti, mi smo preuzeli gradnju jedne poznate pulske firme, to su bili Grašo, brodogradilište se zvalo Grašo, i nastavili smo liniju njegovih brodova koja je bila uspješna i uspješna se pokazala i njih radimo svakodnevno, ali malo po malo nastojimo se pozicionirati na tržištu radnih brodova. Tako da tu sada iz nekih pleasure jahta, bismo rekli, krećemo već 2 godine, se pozicioniramo na to tržište radnih brodova sa našom linijom Fisherline 35. To je jedno multifunkcionalno plovilo od nekih 11 metara. Većinom je predviđeno za prevoz ronioca, za prevoz tereta, za prevoz ljudi. Ono što njih muči je radna snaga. Da, radna snaga je nama jedan od većih problema. Znači, uopće naše školstvo i uopće mladi ljudi više ne idu u obrtničke škole. Tih zanimanja su skoro izumrle ili ih je jako malo. Jako malo ljudi pohađa takve škole. Nama turizam uzima većinu radnika jer dosta mladih ljudi se želi zaposliti u turizmu. Niko ne želi ili malo njih uopće dolaze do nas sa nekom voljom da bi radili kod nas. Kad bi sad napravili reformu školstva, nam opet treba 6 do 7 godina kako bi imali mladi stručni kadar. Volio bih još tu napomenuti, evo ima nekih EU fondova s kojima se financira gradnja novih proizvodnih kapaciteta, opremanje, ali svi su ti projekti dosta veliki, gdje je opet nama dosta otežano sudjelovanje u takvim projektima. Primjerice, sada ovaj projekt koji sada izlazi van, njemu je minimalni prag sufinanciranja 500.000 kuna. Za dobit sufinanciranje od 500.000 kuna mi moramo napraviti projekt od 1.200.000-1.300.000 kuna. Za napraviti takav projekt mi moramo imati jamstva oko 2.000.000 kuna. E sad, za imati jamstvo oko 2.000.000 kuna mi ne moramo koristiti stvarno nikakvi jamstveni fond. I tu dolazi do problematike nas malih brodograditelja. Kad bi se ti fondovi, kad bi se ti pragovi na tim fondovima smanjili na nižu razinu, ja vjerujem da bi mi mic po mic, malo po malo uspjeli se modernizirati u puno većem obimu nego što je sada. Iz toga proizlaze i problemi zbog kojih je teško konkurirati na inozemnom tržištu. Mali kapaciteti i nedostatak radne snage otežavaju put na svjetsko tržište koje je zainteresirano za hrvatska plovila. Radi se punom parom, ali moglo bi se još i više.